أعلام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. أعلام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kelser. Bismillahirrahmanirrahim. O vjernici, bojite se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. وعادت قوانا بعزم الأبات، وعادت قوانا بعزم الأبات. يا من تسامى وخلى المنام، جرى العمر يمضي ورا من صراما. إن الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، إسلامسكي أوتشنياتسي محدثي الحديثي سرشنياتسي سوبوستavili jako precizna pravila kada je u pitanju ocjenjivanje hadisa, njihovo verifikovanje shodno njihovoj vjerodostojnosti. Pa stoga nije dozvoljeno nikome da kaže, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, prije nego što se uvjeri da je određenu stvar uistinu kazao Allahov vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme, jer može lahko upasti u onu kategoriju kojom se prijeti ko namjerno slaže na poslanika sallallahu alejhi ve selleme, neka sebi pripremi mjesto u džehennemu, kako je došlo mutavatir hadis od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Prije nekoliko dana slušam, a vjerojatno ste i vi čuli, kako čovjek pred hiljadama, pred stotinama hiljada ljudi kaže hadis koga pripisuje poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, ihtilafu ummeti rahme, razilaženje ume ummeti rahme, kako spominje hadis i pripisuje ga Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Ovaj hadis spominje imam Nasr al-Maktisi u svome dijelu al-Huđe, ispominje ga imam al-Bejhek u svome dijelu al-Risale, Šarije i drugi, bez lanca prenosilaca. Bez lanca prenosilaca. Znači nikako nema lanca prenosilaca. A nema razilaženja među hadijskim stručnjacima da je lanac prenosilaca elementarni dio za prihvatanje određene predaje. Pa ako nema tog elementarnog dijela, to vam je prilike kao namaz bez početnog tekbira. Ili možda čak i više od toga. Ako nema lanca prenosilaca, koliko god predaje da je bila lijepa, ne može se prihvatiti i ne smije se raditi po njoj i ne smije se nikako pripisivati poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, osim ako ima potporu u drugom hadisu ili ima potporu u određenim ili osnovnim ili općim šerijatskim pravilima, to je druga stvar. U protivnom, nikako. Ovaj hadis, kada ga imam Sujuti spomenuo u svom dijelu u Džamiju Sagir, kaže: ولعله خرج في بعض كتب المحدثين التي لم تصل الينا، kaže možda ga bileže neki hadijski stručnjaci u svojim knjigama koje nisu dospjele do nas. Ove riječi imama Sujutije koje je kazao rahimahullahu ta'ala, iako imam Sujutija bio veliki imam ovoga umeta, ima preko 600 svojih dijela napisani, kazao je ovdje riječi koje su opasne, koje nisu ispravne. Možda je taj hadis zabilježen u nekim knjigama koje šta nisu došle do nas. Što znači da ima knjiga hadisa koje nisu došle do nas i u tim knjigama ima hadisa od poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji nisu prenešeni, što znači da su izgubljeni. Znači da je dio vjere šta? Izgubljen. I skoro sam našao na internetu jednog čovjeka
a vjerovatno da je šija po njegovoj priči, znači koju izlaže u svome tekstu, je napadana ashabe, žustro i tekfirih i sve tome, kako spominje, izjave imama Sujutije po pitanju nekih knjiga kako su izgubljene, hadijske knjige, pa kaže pogledajte koliko je sunet poslanika izgubljen i kako sunije nemaju pri sebi sunneta, znači nemaju potpune vjere. Ovo je svijeći opasno. Znači ne smije čovjek biti ubjeđen da je nešto od sunneta poslanika sa osrme izgubljeno i da nije došlo do nas. To je nemoguće. Uzvišeni Allah je sačuvao ovu vjeru, Kur'an i sunnet i ostaće takvi do sudnjega dana. Tačno, neke knjige do nas nisu došle. Kao na primjer Musned imama Musededa. Musededa ibn Sarhad ibn Sarbel ibn Steurid al-Basri. On ima svoj Musned. Nije došao do nas. Međutim, imam Buharija njegov učenik. Imam Ebu Davud njegov učenik. Imam Darimi njegov učenik. I brojni drugi su njegovi učenici i prenijeli su nam njegove hadise koje on imao. Pa ako je izgubljena ta knjiga, ima druga knjiga u kojoj su došli hadisi istim ili drugim lancima prenosilaca, bitan nam je, znači, metni ili tekst hadisa. Tako da je nemoguće da se nešto sunneta, nijedan jedini hadis da se izgubi, ako nam nije došao u toj knjizi, jeste došao u drugoj tim ili drugim lancima prenosilaca, nije bitno, jer je u najmanju luku, kažemo, u najmanju luku došle su druge predaje koje ukazuju na taj smisao i ništa od vjere nije sigurno, nije sigurno problem. Tako da, hadis ihtilafu ummeti rahme nije hadis. Za njega kažu hadijski stručnjaki, hadijski stručnjaci kažu la asla lehu. Nema asla, nema osnove, to jeste nema seneda, nema lanca prenosilaca. Kada kažu učenjaci nema osnove, znači nema lanca prenosilaca. Znači, odbaci ga, nemo raditi po njemu. Imam Subki, kako od njega prenosi imam Imanavi, kada je spomenuo, ovaj hadis kaže lejse bi ma'ruf indel muhaddisin. ولم أقف له على إسناد لا صحيح ولا ضعيف ولا موضوع. فجواه حديث نية فضلك الحديث كي سرشيكا. يا مكاجن إنسان نشأ ولا نسبر نصيراتا نبي ردوستو يعني نيت إسلاط نيت لاجن. أجي شاك نيت لاجن وغلانتا نصيراتا وكم إما شوي كوي أوهاي كم يبي بيسان لاج نيت شاك زاشي ناشلي نيت شاك ناشلي زاشي نيت تاكا لانت نيتاكا لانت نصيراتا. Iska to je kazao šejh Zekerija Al-Ansari u svojim opaskama na tefsir imama Al-Bejdavija. Znači hadis ihtilafu ummeti nije hadis. Ibn Hazm kada je spomenuo ovaj hadis kaže ima li kaže čudnijih riječi od ovih. A razilaženje u mome ummetu je rahmet. Znači ako je razilaženje rahmet, onda je sloga ujedinjenje nešto što je suprotno rahmetu. Onda je sloga azab. A to je nemoguće da bude. Rahmet razilažen je u smislu, braćo, da čovjek koji pogriješi ima nagradu od uleme. I da čovjek ko radi sljedeći određeni mezheb, ako je obični čovjek i ne zna doći do ispravnijeg mišljenja, radi po tome, ima nagradu. Neće biti kažen. U tome je rahmet. A nikako nije rahmet u smislu pohvale, znači da su razilaženja, pohvale. No međutim, drugi, taj koji sjedi, dolazi sa opaskom pa kaže ti nisi dobro citirao hadis. Ti nisi dobro citirao hadis. Pa kaže hadis glasi el ihtilafu bejne ulema'i ummeti rahme. Kaže razilaženje uleme moga ummeta je rahmet. On dolazi sa opaskom, pa je gora od onih riječi prvi. Da Bog da se ne ustavio onaj prvi na njim riječima da je stao tu. Nego dolazi sa opaskom i sa hadisom koji nikakve osnove nema. Pogotovo razilaženje u mome ummetu, jeli uleme moga ummeta je rahmet. I još onda to Kalemius hadis koji je vjerodostojan. Da bi ti zamazao šta? Oči. Pa kaže, hadis počinje ovako, jedu Allahi ala džemaa. I onda spominje, Allahova ruka je nad džematom, i onda spominje ovaj dio hadisa da je razilaženje rahmet. A da je Allahova ruka nad džematom je hadis vjerodostojan. Koga bježe imam Tirmizi i drugi bježe se od Ibn Omara, Ibn Abbasa i čak i jednoj vezi od Omara radi Allahu anhu. A on, znači, taj dio koji nikakve osnovne aplikala mi ušta uz vjerodostojan hadis. I onda ljudi tako raspravljaju, kaže poslanik sam sam rekao je ovaj, rekao je ovaj, znači bez da se provjerava. Ako ne znaš, živ bio da je hadis, nemoj ga radije spominjati, ili navedi ga kao riječi, razilaženje je rahmet, nemoj spominjati, rekao je poslanik sam sam, u najmanju ruku poštedi poslanika sam sam, i da mu pripisuješ ono što nikada nije rekao. A to je znači poznato, kroz istoriju je poznato, to ljudi često rade nesvjesno. I znamo da to rade nesvjesno iz neznanja, ali ako ne znaš, onda ga nemoj govoriti. Spominje imam Mula Ali Al-Qari u svom dijelu Al-Asbab Al-Marfu'a
da jedne prilike Ahmed ibn Hanbel i Jahja ibn Ma'in, to su bila dvojica najvećih hadijskih slušnjaka u to vrijeme, to je bilo suvremenici, ušli u jednu džamiju i sjedi jedan čovjek, priča ljudima, priča, govori, pa kaže, pričao mi je Ahmed ibn Hanbel i Jahja ibn Ma'in od Abdurrazaka, od Ma'mar ibn Rašida, od Katade, od Enesa, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ko kaže la ilaha illallah, Allah će stvoriti od svake od tih riječi pticu koja ima nos ili kljun od zlata i perje od bisera i dragulja, i onda nastavio govoriti hadis na 20 stranica. A nigdje u šarijetu nema hadisa od 20 stranica. Svaki hadis koji dođe na 5-6 stranica, odmah na njega stava onaj veliki upitnik, ovaj preko cijele stranice. Jer je poslanik, kaže, u titu dževami al kelem, dat mi je zgrovit govor. Gdje je zgrovit govor, tako ima mi pričaš 20 stranica. Je zgrovit govor je da sa malo riječi kažem šta? Velika značenja i da znači ti hadisi nose velike poruke, iako su po svome, znači, po svome obimu kratki sažeti. Pa se zgledaju Ahmed ibn Hanbel i Jahja ibn Ma'in. Kaže, jesi ti to njemu pričao? Kaže, nisam. Jesi ti? Kaže, nisam ni ja. Pa se ga pozvali nakon toga. Kažu, ja sam Jahja ibn Ma'in, a ovo je Ahmed ibn Hanbel. Ko ti pričao da je hadis? Kaže, ja sam čuo, kaže, taj što priča, ja sam, kaže, čuo da ste vas dvojica glupi. A nisam, kaže, znao da ste toliko glupi. Tek sam se, kaže, sad uvjerio. Ja, kaže, znam 17 ljudi koji se zovu Ahmed ibn Hanbel i Jahja ibn Ma'in. Niste vi sami, vas dvojica na njavu. Mi drugi. Pa je stavio Ahmed ibn Hanbel ruku na svoja usta, smijući se i vuče Jahju, kaže, bježimo, idemo. Pusti ga. Vidi se, znači, dokle je došao. I spomnio u istoj knjizi, Mula Ali, u Tari, da je došao Ameš u jednu halku kod jednog čovjeka, isto koji tako priča, govori, znači priče i hadise izmišlja i lance prenosilaca, pa kaže, pričao mi je Ameš od Ebu Ishaka, od Ebu Vajla, od, pa je Ameš kada je to čuo došao i sve u tu halku, u sred halke, i dega u svoju ruku i počeo da otklanja dlake ispod pazuha. Pa mu kaže ovaj što priča, kako te kaže nije sramota, šejh, ti star čovjek, sjedi mi ovdje u znanju, stičemo nauku i znanje i ti sjediš, tako radiš. Kaže, ovo što ja radim je bolje nego to što ti radiš. Kaže, kako? Kaže, ovo što ja radim je sunnet, a ti kaže, lažeš, izmišljaš, laži. Pa je znači, bilo poznato to od davnih vremena, iznošenje lažnih hadisa na poslanika za osam, iz toga jeste u nama, znači, pisali su kompletne, znači, knjige koje su vezane za one koji govore na iznose na poslanika sa osam, laži svjesno i nesvjesno, pa su, znači, upozoravali na te stvari. Mi smo u našem zadnjem predavanju stali pod stvari koje će, znači, olakšati ili pomoći čovjeku da ustane na noćni namaz. I došli smo do pete tačke koju spomenuo autor, gdje kaže, ako se boji da neće ustati na noćni namaz, neka klanja vitr prva noć, znači u prvom dijelu noći. Tako je došao od poslanika sa osam, da je klanjao, znači vitr nekada u prvom dijelu noći, tako je poručio Ebu Hureyri i drugim ashabima da klanjaju vitr s početka noći i nema u tome nikakve smetnje, iako smo više prije tako govorili, znači da je bolje da se klanja u zadnjoj trećini noći. Da spomene Allahovo tebarake wa ta'ala ime pri spavanju i od poslanika sallallahu alejhi ve sellem se navodi nekoliko znači zikrova koji se čine prije spavanja. Došlo je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio tri zadnje sure iz Kur'ana, znači svoje planove, pa bi potom potreo svoje tijelo. Što bi mogao svoga tijela potreo bi nakon toga, to je znači učenje, to je prije spavanja. Tako bi to ponovio sallallahu alejhi ve sellem tri puta. I došlo je od Ebu Hureyre od poslanika sallallahu alejhi ve selleme je došlo ko prouči naveče ajetul kursiju neće mu šeitan nanijeti nikako zlo do sabaha, ne može mu prići, ima pored njega čuvar koji ga čuva. U to je došao hadis kod Buharije poduži da je Ebu Hureyre jedne prilike čuvao sadakatul fitr, Zekatul Fitr, čuvao ga kod sebe hranu, znači, pa je došao na večer čovjek i krao. Pa ga je Ebu Hureyre uhvatio, sukao mu ruku, kaže, sad ćete, kaže, prijaviti poslaniku sa losnom. Kaže, nemoj, kaže, ja sam starac čovjek, imam porodicu, moram ih hraniti, moram, pusti me, pa ga je pustio.
Pa kada ga pustio, kaže mu sutra poslanik, sam sve pita, kaže, a gdje ti onaj zarobljenik koji si noći? Kaže, Allah poslaniče, tako, rekao da ima porucu, pa sam ga pustio. Kaže, doći on tebe opet. Pa je došao, kaže, znao sam sigurno da će doći, zato što je poslanik sa osvrame rekao. Pa sam ga, kaže, čekao naredno večer, pa je ponovno došao, pa sam ga uhodio i rekao, e sad se nećeš izvući. Pa je, kaže, opet zacvilio, imam porodicu, moram se pra... Kaže, pa sam ga pustio. Pa je rekao poslanik sa osvrame, doći će opet. Pa sam ga, kaže, uhodio, kaže, treće večer, kada sam uvio ruku. Sad, kaže, sada nemaš opravdanje, sada idemo kod poslanika sa osvrame. Kaže, pusti me, poučit ćete nečemu što će ti koristiti. Reci, kaže, na večer kada pođeš, kažemo on onda, kada pođeš na večer u posljedu, kaži, pa mu je, jel, poučio ajetul kursiju, kaže, neće šeitan prilaziti do sabaha nikako. Imaće pored tebe, bit će hafiz, neko ko će te paziti, čuvati, koga Allah odredi, neće ti naškoditi do sabaha. Pa odšao da rekao poslanik, sa osadom, kaže, sadakake, vohuve ke zub. Istinu ti je rekao, a on je lažo. Kaže, zašto s njim spričao? Ebu Hurire, kaže, ne znam, kaže, sa šeitanom. Sa šeitanom. Pa kaže poslanik, sa osadom, tu šta kaže? Sadakake, vohuve ke zub. Istinu ti je rekao, a on je lažo. I ovo je znači bitna stvar, u ome hadisu. Nije poslanik, sa osadom, rekao, on je lažo. Kada kaže, šta? Istinu ti je kazao, a on je u osnovi lažo. Pa je došao poslanik, sa osadom, sa dva propisa. Došao je sa općim propisem, o propisom vezanim za šeitana. To da je lažo, to je neprijatelj čovjeku. I došao je sa propisom koji se tiče te situacije da je šta? Da je istinu kazao. Pa može ponekad je lažo kazati šta? Je li tako? Može kazati istinu. Može se desiti da se on prevari pa da kaže šta? Istinu, je li tako? No međutim, osnova je da je lažo. Ali pogledajte, braću, pravdi od poslanika, sa ozajem, prvo je spomenuo šta? Dobar dio, tu pohvalnu stranu, pa onda spomenuo šta? Lošu stranu. Tako su radili hadijski slušajci. Govore o ravi, takav je pobožan, to je, naredaju o njemu dvije strance u pohvalu, i onda dobro kažu, lakinnehu lejinul hadij. No, međutim, u njegovim hadijsima ima slabost. Ili kažu, šejh, nisu njegovi hadijsi na onome mjestu na kome bi trebali, znači nisu dovoljno jaki da bi mogli sami po sebi biti prihvaćeni. Ili kažu, baji, slabog je pamćenja. Ili kažu, kezab, lažov. Nisu kazali, lažov, Allah ga uništio i džehennem ga bacio sa šeitanom i tako, nego kažu lažo i šta tu? Šta, jer to je dovoljno, kad se kaže za nekada da je lažo, što ćeš očitivati od njega drugom, znači nego da dođe sa neistinom. No, međutim, bili su znači pravedni pri tome, pri kritici i pri pohvali. Pa je uvijek pohvala podrobno pojašnjena, a kritika je sažeta. Razumijete? Kad hvališ nekoga, spomeneš njegove dobre osobine. A kad spomeneš, kad moraš spomenuti to što kažeš, no međutim ima neki stvari u kojima se ne slažemo sa njim. Ili tako nekako. Znači, na takav način ukažeš nešto na grešku. A ne staviš ga na onaj sto kada je operacijalni sali, pa ga režeš i uzduž i poprijeko. Vadiš mu kosu. To nije dozvoljeno. Nego znači ukaže se na grešku koja je primio. Jeste. Ima hadis od Ibn Mas'uda radijallahu anhu, od Ebu Mas'uda al-Ansarija, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko prouči dva zadnja ajeta iz sure Al-Bekare, bit će mu dovoljna za to veće. Ili će mu biti dovoljna da otkloni od njega zlo, ili će mu biti dovoljna da ne mora znači nakon toga da će biti na mjesto noćnog namaza shodno razilaženje među lemom. I ova dva ajeta imaju u sure Al-Bekare, imaju posebnu vrijednost. Došla je u skupine hadisa, znači od poslanika sa osanem pohvala ovim hadisima, da su oni objavljeni poslanici sa osanem iz riznice koja je ispod arša, i to je došlo u vjerodostojnom hadisu kod imama Ahmeda i Tajalisija u njihovim musnedima, i došlo je također kod imama Tirmizije i imama Ahmeda sa dobrim lancem prenosilaca, da je poslanik sa osanem rekao, u kojoj se kući proučuje ovi ajeti, a tri noći da se šeitan neće približavati takvoj kući. I došao je vjerodostojan hadis kod imama Tirmizije i Ebu Davuda, da čovjek koji prouči suru Kuljaj Hrkjafirun, prva noći da će mu biti ona, da će se time odreći širka. Znači da će se time odreći, da će se odreći širka. I došlo je da je poslanik sa osam govorio, bismike Allahume mutu ahija, kada bi išao na spavanje i govorio kada ustane, kada ustane alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatna wa ilayhi an-nushur.
i došao od poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je u poznatom hadisu koga bilježe Buhari i Muslim od Ali radijallahu anhu i Fatime, kada je tražila Fatima radijallahu ta'ala anha slugu od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa je rekao ću da ti kažem nešto što je bolje od toga, pa je ukazao, znači da spominje prije spavanja 33 puta da kaže subhanallah, Allahu ekber, alhamdulillah, pa kaže da je to bolje od sluge, pa je znači ukazuje na zikr koji se čini šta prije spavanja. Ona je tražila slugu, a poslanik joj ukazuje na zikr. Je li to bio odgovor ovaj shodno pitanje? Jeste, možda skriveno, ali je bio, odgovor je bio na pitanje. Nije bio, znači, ukazivanje nešto što nema veze sa pitanjem. Ja tražim slugu da mi pomogne, ti mi kažeš na večer uči, 33 puta subhanallah, i Allahu ekber, i alhamdulillah, šta mi to koristi? Koristi, braću. Jer ovo na večer ko prouči iskreno daje čovjek ujutro snage da može cijeli dan biti ovaj aktivan, ovaj da radi posao koji ne zadužen da ga radi. I ovo je provjerena stvar. Slušao sam, znači, od današnjih šehova i uleme kažu, ovo je provjerena stvar koja radi i zaista probajte, vidjet će da čovjek zna, nemaš bereketa u vremenu, ne možeš lahko ustati, ne možeš proučiti to najveće što je, vidjet ćeš kako ćeš se sutradan agilnije osjećati i moćeš sigurno, znači, da urabiš ono što si naumio ili što su tvoje svakodnevne obaveze. Ovdje autor spominje jako puno, znači, ovih tačaka koje se tiču šta je sunnet ili ovaj stvari koje ćemo pomoći pri ustaju na noćni namaz. Međutim, mi ćemo se zaustaviti ovdje pa ćemo išao kao nas u našem narednom druženju gdje potrebno. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kelser-linz.com. يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من قراما